Nakon uspešno održane konferencije u Beogradu, u kojoj su bili prisutne predstavnici slobodnih zona i zemalja regiona, danas je na neki način ta saradnja sa Formozom, koja je bila jedan od organizatora konferencije u Beogradu, produžena. Slobodna zona Pirot je od Formoze dobila posebno priznanje za razvoj slobodnih zona u svetu i kao jedna od najuspešnijih zona u regionu. Takođe, priznanje za svoj rad na polju slobodnih zona i dobio je gospodin Dragan Kostić, koji je ušao u klub slavnih ljudi koji se zalažu za ovaj koncept u svetu.